Dana 10. listopada 2006. godine Zračna luka Split, koja ove godine obilježava 40 godina postojanja, po prvi puta nakon osamostaljenja Republike Hrvatske, odnosno nakon 18 godina, dočekala je milijuntnog putnika. Sretni milijuntni putnik je naš tenisač Mario Ančić, zabilježen na letu Croatia Airlinesa na letu iz Splita za Frankfurt, kojem je direktor Zračne luke Split Lukša Novak uz čestitke uručio i prigodne darove. Poklon bon u iznosu od 2000 kuna za kupnju u duty free shopu, kao i 2 povratne međunarodne karte na jednom od letova Croatia Airlines po izboru. Pa ne znam, baš sam se čekirao i sve je išlo normalno, kao što svako par dana u stvari kad na put odlučim se otići, tako da ne znam, stvarno sam bio iznenađeni su me ljudi iz Croatia Airlinesa i sam zahvalan i drago mi je što sam ja miljutni putnik i da sam time upriličio ovaj jedan lijep dan. Što ti je prvo prostrujilo kroz glavu kad si saznao vijest? Pa da, baš nije neko veliko čudo s obzirom koliko putujem i koliko sam na avionu. Prije par dana sam došao iz azijske turneje, par dana kući, treninzi, sad Madrid, Sankt Petersburg, Pariz, tako da i sami vidite život sportaša kakav je, pogotovo tenisača s obzirom na količinu putovanja i drago mi je što sam primio nagradu od Croatia Airlinesa jer sam ipak njihov dugotrajni član.